Odlučujući ulogu na sjutrašnjoj sjednici administrativnog odbora na kojoj će se glasati o skidanju imuniteta poslanicima DF-a, imaće SDP i Pozitivna Crna Gora. Te dvije partije, međutim, još ne žele da saopšte svoj stav po pitanju zahtjeva tužilaštva, čim bi se podržavanjem odobrilo pokretanje krivičnog postupka protiv Andrije Mandića, Slavena Radunovića i Milana Kneževića, zbog pokušaja rušenja ustavnog poretka i napada na službeno lice. Iz SDP-a se danas nisu javljali na telefon, dok je lider Pozitivne Darko Pajović prije dva dana saopštio da se može pretpostaviti njihov stav ako se zna da su osudili demonstracije fronta u Podgorici. Na drugoj strani dilemu kako će glasati na plenumu nemaju socijaldemokrate Ivana Brajovića. Njihovi poslanici Mićo Orlandić i Damir Šehović danas su saopštili da će podržati zahtjev za skidanjem imuniteta, jer je 24. oktobra na sceni bio, kako kažu, pokušaj rušenja države i izazivanja haosa putem nasilnog napada na ustavni poredak i institucije sistema. Ne može poslanički imunitet biti prepreka za vođenje postupka protiv bilo kojeg poslanika za koga tužilaštvo ponudi dokaze koji ukazuju na postojanje nečije namjere da nasilno ruši državu i njene institucije. Socijaldemokrate će se na isti takav principijelan način ponašati u svakoj drugoj situaciji u kojoj tužilaštvo ponudi dokaze i zatraži skidanje imuniteta bilo kome od poslanika, jer niko ne može biti pošteđen krivične odgovornosti. Da se poslanicima DF-a ne ukida imunitet, glasat će četiri poslanika Demosa Miodraga Lekića kao i SMP. Kao razlog za to, Lekić je naveo da poslanici koji su predmet istrage ne traže zaštitu imunitetom. Lider SMP-a Srđan Milić pak poručuje da je licemjerno pokretati taj postupak kad se ne zna šta je urađeno sa nalogodavcima i izvršiocima prebijanja građana. Ako tužilaštvo na kraju pokrene postupak protiv poslanika DF-a, on će biti vođen po skraćenom postupku. Skidanje imuniteta koji poslanike štiti od krivičnog gonjenja će u tom slučaju tražiti sud. Vrhovni državni tužilac Ivica Stanković ranije je saopštio da je tužilaštvo utvrdilo da postoje osnovi sumnje da su poslanici izvršili krivično djelo, pozivanje na nasilnu promjenu ustavnog uređenja za koje je propisana zatvorska kazna od 3 mjeseca do 5 godina. Nakon sutrašnje sjednice odbor će prijedlog dati plenumu koji će donijeti konačnu odluku u ovom slučaju.